a lopta za Partizan. Berić. Tomašević, Drobnjak. I na liniji slobodnih bacanja Predrag Drobnjak. I drugu slobodnu. Ostao Ilić sam za tri poena. I sada Lukovski, Drobnjak. Ide sam Predrag Drobnjak. Da vidimo šta sada sudije pokazuju. Koš je priznat. Sretenovića 10-7 za Crvenu zvezdu. Ličnu grešku videli ste, činio je Nikola Jestratijević. Egal, iako ima još malo šut s polja, da će napraviti neku prednost. Za sad je egal utakmica, baš zbog toga što nemaju šut s polja. Pod košem Crvene zvezde, Dejan Tomašević u duelu sa mladim, to i na usporednom snimku, sada na liniji slobodnih bacanja Dejan Tomašević, do sada dva poena, 15-11. Sada tri poena pred Ilić, skače tamo Jestratijević, nije uspeo i konačno Tomašević. Kontra Partizana preko Lukovskog, da vidimo šta sudije pokazuju. Lična Pioniru još 13 minuta do kraja prvog polovremena. 3000 navijača u Pioniru. Ono da vredi ovu akciju videti još jednom. U NBA stilu Zoran Sretenović, Nikola Jestratijević. Odlično, odlično igra večeras Nikola Jestratijević. Lukovski, prati ga Ilić, Lukovski preko Ilića i to je četvrti. Pod košem je Vidačić, izvukao se tamo, dobro se snašao Dragolju Vidačić. Se nije poentirao, ali skače Jestratijević. Tamo i Koturović, ipak lopta za crveno-bele. Pavlović pod košem, blokada. Tenović, Ilić, pored njega Brkić, pomogao je Brkiću Vidačić, pod košem je sa Mića Berić. Ni u drugom pokušaju nije bio uspešan Sretenović, ali izuzetno požrtvovanje. Da vidimo, igao je Vidačić, samo dva poena do sada. Nezadovoljan sigurno dosadašnjim učinkom njegovih košarkaša. Poena prednosti za Crvenu zvezdu. Vidačić. Uspe. Koturović se dobro oslobodio Jestratijevića. Dejan Koturović to... Za tri poena nije sada uspeo Nebojša Ilić. Napad crno-belih. Vidačić zaustavljen. Lična greška. Još jedno slobodno bacanje za Vidačića. Tu je i Luka Pavićević. Da vidimo. I... Pavlović. Ide Vidačić. Ide i sve sam završi. Inače, trenutno i najefikasniji igrač na utakmici. Ostao je na broju 11, Nebojša Ilić. Neopreznost Vidačića, ipak na kraju lopta za Partizan, pokazuju sudije. Ide Brkić, dobra tamo kombinacija pod košem Crvene zvezde. Da će napraviti neku prednost, ali ne smemo zaboraviti da je Zvezda sa ova tri iskusna vojenska igrača veoma opasna ekipa. Vidačić.
Tativić ključni igrač sad u Zvezdi, u reketu, i ova treća lična greška je veliki hendikep. Oni drži ravnotežu sa Zvezdinim centrom. Mislim da je problem Zvezdi Ilić u napadu. Već treći, četvrti nerezonski šut mu je i tu je Partizan našao svoju prednost i šansu. Mislim da treba da prestane ili da bude izmenjen. Naša budućnost i jugoslovenske košarke na liniji slobodnih kombinovali košarkaši Crvene Zvezde. 3 sekunde u rekidu, lopta za Partizan. Još 2 minuta 18 sekundi do kraja poluvremena. Poen prednosti za Crnobele, 35-34. Sada trojka Harisa Brkića. Na Krgovića, prvi poeni Vojka na Krgovića, 38-36. Mića Berić. A sada efektna akcija Partizanovih. Još sekunda, skače tamo i Krgović. Poen 45-40. 5 poena prednosti za Crveno-Bele. Nema još uvek koša Partizana. Hoće li hoće? Dejan Koturović nije ove nedelje mnogo trenirao, bio je prehlađen, ipak se našao u sastavu Partizana. A u ekipi Crno-Belih Vojkan Krgović, 6. poen Krgovića i 49-42. Brkić, Koturović, dobro je tamo video pod košem Crveno-Belih Koturović. Biti, ja mislim, veoma teško Partizanovim centrima da ga čuvaju, jer ne izlaze napolje na igrač. Konačno je utakmica nastavljena napadom Crno-Belih, sada Brkić. Još 14 minuta do kraja, akcija Brkića i nadam se može da se nastavi, da? Lukovski. Berić. Pada ponovo Karadžić. Koturović, siguran Koturović. 10 poena prednosti za Crveno-Bele. 59-49. Još 12 minuta, 10 sekundi do kraja utakmice. Brkić, Berić. Koturović. Lukovski sada. Odlično je pronašao pretraga Drobnjaka. Koš je priznat. Da li je to četvrti prekršaj Nikole Jestratijevića? Da, Nikola Jestratijević. Centara Trifunović i Zoran Sretenović. Dotkovski, Drobnjak. Koš je priznat. Lopta je bila kači. 10 poena prednosti imaju njihovi ljubimci u ovom trenutku i dalje. 64-54. Nije uspeo Pavićević. Brkić. Ide Vidačić i lična greška. Na parketu je inače slobodno bacanje. 64-56. Krgović je ostao sam. Nije uspeo. Loptu je prihvatio Koturović i sada ide Dragoljub Vidačić. Evo mladog Vladimira Petrovića, pored njega Nebojša Ilić. Vidjet ćemo kako će se večeras naći i mladi Petrović. Ostao je sada sam i trojka! Vidačić. Nema još poena za Partizan, ali u drugom pokušaju konačno Dragoljub Vidačić. Bele, da vidimo šta će uraditi Ilić. Sve sam pokušao, ali evo i kako završio. Se mladi Jestratijević, čuli ste i Lukovskog, držao večeras. Ipak evo pri vođstvu Crvene Zvezde od 70-63. Sada 64, novi poen, mlado 12. njegov poen, sada 72-64. I dalje prednost Crveno-Beli.
Perić, pored njega Karadžić. Ide Perić, sam pokušaj tamo s Drobljakom. Lukovski za tri poena i trojka. Sad mjesto da naprave priključak, oni daju Zvezdi da se opet odlebi na 7 poena. Evo. Vidjet ćemo hoće li biti nove prilike za taj priključak. Ponovo Lukovski, sada Perić. Nije ni izbliza večet poena do sada, sve u drugom delu utakmice. Još jedno slobno bacanje za njega i nema koša. Ostaje 72-69. Lukovski, Brkić, Perić, Drobnjak. Lukovski je sam, za tri poena trojka. Nova trojka Dragana Lukovskog. Da vidimo šta će sad uraditi Pavlović. Ipak nov napad, 30 sekundi novih za Partizan. Posljednji je igrao Luka Pavićević, tako pokazuje Tevića i Mileta Lisice. A sada na liniji slobodnih bacanja za 11. kola košarkaške Superlige. Partizan i nek Crvena Zvezda. Dva, nema više centara, nema ni krivnih centara. Nije sada bio skoncentrisan pod košem Nebojša Ilić. Presekli su to crno-beli. 10-0 su načinili ovih nekoliko minuta. 10-0, 10 poena za Partizan, nema koša za Zvezdu. I rezultat 74-72 posle onih 10 poena prednosti za Aza Crnobele. Predrag Drobnjak, Haris Brkić na liniji slobodnih bacanja. 72, Haris Brkić, šta će sada uraditi? To je efektno i sigurno Luka Pavićević. 2 poena prednosti sada za Crnobele. 58 sekundi do kraja utakmice, 76-74. Koturović, velika prednost. Prednost ipak ima Partizan, s obzirom da je do kraja utakmice 30 sekundi, sada 23. Posljednji napad, dakle, za Crno-Bele i vidit ćemo šta će uraditi košarkaši Partizan Ineksa. Brkić, pored njega Pavićević. Još 11 sekundi do kraja utakmice. Partizan do kraja može držati loptu. Zona igra Crvena Zvezda. Lukovski, ide Drobnjak. I sudije pokazuju. Sustizao veliku prednost ekipe Crvene Zvezde. Dodatno slobodno bacanje, skače Koturović i sve je sada gotovo. Sve je gotovo, pobjeda Partizan Ineksa 82-78. Završni komentar Janka Lukovskog. Veoma zanimljiva utakmica sa Crvene Zvezde, što nisu imali centre, jer mislim da je to zadnjih 5 minuta odlučilo, jer su većinom koševa dali Partizanovi centri i mislim da je zadnji napad Partizana kod zone dobro odigran, zadnjih 30 sekundi odlučilo utakmicu. Ja se nadam da će Zvezda i Partizan još bolje naći sebe i popraviti nam kvalitet košarke, i od njih zavisi koliko ćemo nivou košarci imati. Mislim da je utakmica bila veoma interesantna i kvalitetna što se tiče tak... Toliko iz pionira, vidjet ćemo na usporenom snimku i ovaj posljednji koš. Dakle, toliko iz pionira, hvala na pažnji i prijatno veče. Partizan Ineks Crvena Zvezda, 82-78.